Banaka, gradonačelnik Slavonskog Broda, gospodin Mirko Duspara. Gospodine Duspara, dobar dan i dobrodošli na drugi Hrvatskog radija. Dobar dan vama i svima koji nas slušaju. Gospodin Vlado Bogdanić, humanitarac i veliki prijatelj sirijskog naroda, vratio se upravo iz Sirije. Pričamo o patnjama djece koja proživljavaju taj teški rat i prisjećamo se žrtava nevinih od kojih i vaš grad obilježava, vjerujemo, dostojanstveno današnji 3. svibnja 1992. godine. Pa nažalost, mi smo kao grad u Republici Hrvatskoj izgubili najviše djece u Domovinskom ratu, 28 djece uzrasta osnovne škole, čitav jedan razred. Na današnji dan, nažalost, poginulo je 6 djece, od toga recimo samo u jednoj kući 3 brata i sestre, brat i sestra, tako da je to jedna velika tragedija koja je zadesila grad Slavonski Brod u to vrijeme. I to kad pogledate u jednoj školi, znači u 1992. godini poginulo 16 djece, osnovna škola Hugo Badalić, i upravo smo tamo i podigli spomenik djevojčici rad kipara Antuna Babića, da posjeća sve Brođane na najteži dan u povijesti grada Slavonskog Broda. Ali uz spomenik djevojčice koji podsjeća na nevine male žrtve Domovinskog rata, njih 28 u Slavonskom Brodu, vi ste svojevremeno govorili o potrebi podizanja zajedničkog spomenika poginuloj djeci u Domovinskom ratu. Pa je koordinacija udruga proističlih iz Domovinskog rata već godinama razgovara, i u ono vrijeme ministrica Kosor, a poslije premijerka, bila ideja da se jedan centralni spomenik svoj djeci poginuloj u Republici Hrvatskoj, a njih je 402, da se upravo izradi u gradu Slavonskom Brodu, i mi smo spremni, odredili smo i lokaciju i sve da se s tim krene. Očekujemo pozitivan odgovor ministarstva, jer mislim da bi na taj način odali dužno poštovanje tim mladim žiteljima Republike Hrvatske koji su nevini izgubili bitku sa životom, rekao bi, na početku svog života, a doslovno bi to obilježili. Dakle, vaš je prijedlog da spomenik poginuloj djeci u Domovinskom ratu bude podignut u blizini spomenika braniteljima i da sve postane park poginulih tijekom Domovinskog rata. Pa je, nažalost, grad Slavonski Brod ima, znači, ovaj spomenik na kojem imamo 400 imena poginulih branitelja. Grad Slavonski Brod je u Domovinskom ratu izgubio i 167 civila baš u gradu, 28 djece, tako da smo grad koji je sigurno pretrpio najveće štete, prije svega u ljudima, a onda i materijalno u Domovinskom ratu. Ovo je bio najbolji način da se odužimo svim tim ljudima koji su dali svoj život na oltar domovine. Mi vjerujemo i želimo, gospodine Duspara, da ova vlada ima sluha za ovu inicijativu i da učini nešto kako bi vaša ideja bila konkretno materializirana u Slavonskom Brodu. Evo, hvala vam. Onima koji se sjećaju ovih teških trenutaka hrvatske povijesti. Mi smo se prisjetili upravo onih koji su nevini nastradali na današnji 3. svibnja 1992. godine. Marinko Marinković imao je samo 1,5 godinu dana kada je njegov život na današnji dan prekinula srpska granata. Vama, gospodine Duspara, hvala, pozdrav svima u Slavonskom Brodu i do slušanja možda upravo onom prigodom kada zaživi spomenik u Slavonskom Brodu kao mali križ i velika žrtva sjećanja na poginulu djecu Domovinskog rata. Hvala i vama. Do slušanja.